Ljubitelje ribolova koji već u januaru planiraju da zabace svoje udice na vojvođanskim rekama i kanalima, dozvole će moći da kupe od 26. decembra, kažu u Ribolovačkom savezu Vojvodine. Oni najrevnosniji pecoroši novosađeni mogu doći u Đoke Mijatovića broj 16 i kupiti svoju dozvolu za 2019. godinu koja važi od 1. januara. Znači, možemo biti regularni već 1. januara na vodi. Uprkos hladnoći i snegu debelom od 40 cm, kako je rekao, ovih dana na Keju se mogu sresti ribolovci koji pecaju pretežno belu ribu. Bandar i smuđ je aktivan na kanalu i to nekim novim sistemom, drop shot sistemom, pa ja bih samo malo zamolio kolege iskrenu pažnju da je i bandar u dimenzijskoj zaštiti i da obrate pažnju na veličinu tih bandara, da ne bi imali posla sa ribočuvarskom službom. Ribolovna dozvola za narednu godinu će biti nešto skuplja u odnosu na ovu i njena ukupna cena sa članstvom bit će 7600 dinara. Povlašćena cena za starije od 65 godina, žene i invalide iznosit će 4100 dinara, a dozvole će građani moći kao i do sada da plaćaju na rate.